dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Današnja je priča, mi smo već napravili, pa ja ću reći sitne korake ka nečemu što se zove studio i onda imamo prostora i minutažu da neku temu koja je bila vama interesantna predstavimo, što se kaže, naširoko. Neki kažu i neki bi se složili da danas nisi u trendu ako nemaš nekog sitnog kućnog ljubimca kog nosiš u tašnici ili torbici. E, pomodarstvo ili ne, e, kažu da ljubimci, posebno e, kuce, oplemenjuju čoveka. E sad, e, kažu i da je skuplje imati kuće nego napraviti i roditi dete. Sad, ali je to tačno ili nije, saznat ćemo u današnjoj emisiji, ali ako uzmemo u obzir da je danas e, jaknica za nekog psa preko 100 eura, onda vam je to jasno. Međutim, Postoje ljudi koji i tekako brinu o svojim ljubimcima i na to ćemo danas staviti akcenat koji uh, vole da im njihovi uh, kučići, mačići, ajde reći ćemo to tako pošto je danas to tema, uh, budu uredni, uh, lepo potšišani i tome slično. Što se kaže, nekad bismo i od kučića mogli da vidimo kako lepo izgledaju, a kakva recimo ja, meni se desi da imam lošu frizuru nekada. Uh, jako lepa tema, grumeri su nešto što je postalo popularno proteklih Pa ja ću reći 10 godina kod nas, u svetu je to potpuno normalna stvar. Ljudi su vidjeli na koji način i te kako mogu da zarade, a posebno eh, oni koji zapravo vole životinje. Danas imamo jednu divnu devojku koja će eh, pričati o, o ovom poslu, o tome kako je to sve počelo, koliko je to popularno, a ako uzmemo obzir broj kućnih ljubima, ljubimaca u našem gradu, onda možemo slobodno reći, kada vidite nekog kućence kako je lepo sređeno, znajte da je to uradila Sanja. Dragi moji, vraćamo se u studio. Dakle, rubrika Šta si rekao? Namjero smo stavili onako s apostrofom da više bude kao sleng, jer u suštini mi kako pričamo proteklih nekoliko godina je zaista zabrinjavajuće. Međutim, ni to nije toliko strašno koliko upotrebljavamo svakog dana uh, reći pogrešno potpuno. Ajde što ih pogrešno stavljam u rečenicu, ali prosto neke ne znamo čak ni kako se pišu. Nale, hoćeš li da kreneš ti sa prvom? Izgleda da je sad dan za automobile. Za automobile i za muškarce. Mislim da će se i oni začuditi jer koliko sam čula i njih ne kažu uopšte ni za automobile kako se pravilno kaže. Da. Ali važno da se laktić izbaci, to je najbitnije. Pa da, laktić, satić i to je to. Da, I da i, ide neka dobra muzika u pozadini. I da bude veliki krst na, na ovom <laughs> retrovizoru. I pećka patrijaršija na plečki. <laughs> normalno, normalno. Ajde da vidimo. Prva reč nam je... Lamborghini. Pa meni... Lamborghini. Pravilno se kaže Lamborghini, a realno svi kažemo Lamborghini. Lamborghini. Pa mi to tako volimo da začinimo. Da. Pa, ili Lamborghini, ko. čak sam čula Lamborghini. da Lamborghini. Lamborghini. Pa ko to kaže, Crnogorci? Pa ne znam, ali čula sam par puta da kažu i Lamborghini. Pa ne znam, teško da ćemo sad voziti ovaj, možda do penzije. <laughs> znači da te provoze u mom Lamboj, Lamboj, Lamborghini. Lamborghini. Dobro, idemo dalje. Citroen. Citroen, a mi kažemo Citroen. Citroen. Lepo da. je Vuk Karadžić rekao, kako piše, tako, tako ga i da čitaj. Molimo lepo. Ovo uopšte nije greška, Citroen nego šta. Citroen. Uh, Volkswagen. Uh, a mi kažemo folsvagen. Volkswagen. Pa meni je Folcika. Daj, bosanci kažu Folcika. Da, i meni je to super. Od, od sada ako ne znate kako da, da kažete nešto, vi kažete, kažete folcika. moj Folcika. Da. Da. Šta ti voziš na Volkswagen? Trenutno vozim samo patike. Uh -huh. Boga mi nije to tačno. Voziš i ti Volks, Volkswagena. Vol, volciku vozim i Vo... ja ponekad. <laughs> I danas ću još ne znam jesam ja li ti saopštila eto prilike. Nisi. Priliki. Pa i danas što ja, da radimo. se. Uh, uglavnom, uh, što se tiče automobila, ja ne znam, uh, Porsche, Carrera ima, Panamera. Pan Ali to smo sve naučili oko tih automobila iz ovih gaserskih pesama. pesama da, da, pa u stvari te gaserske pesme se i slušaju u ovim gaserskim automobilima. Pa upravo si. Da, Ali da, da. Ovaj, znaš, šta mi, znaš šta mi tu malo ne, ne ide u glavu? Znaš ono kao... Šta fale? Šta, ja bi baš pustila nešto kontra. Ja bi... Pa baš za to, pa ja to i kažem. Znaš ono slikanje kao noktiju na volanu? Joj, znam. Da, kao daš mora da se Nokti, vidi... Nokti, volan, pa nok... ne znam, parfem dole negde viri. Tačno, ovaj. tako, ali obavezno skupo i baha to. Da, i onda ružica neka, onako čisto da malo prenese u romantiku, ali... Al džabe. Materializam ispada ja iz očiju jesi, svima. Ne, ali slušaj da, da ti kažem, ja ne znam ti videla onu stranicu ima na Instagramu i na Facebooku uh, Smešni pokloni. Slično. Tu imate da naručite ako želite volan, ovaj, pa možda... <laughs> ja valjda nisam to vidjela, da, da, a dobro, to ti izdratiš uvek. Ali volan za slikanje noktiju, uglavnom ako uh, vam je toliki kompleks udario, naručite taj volan, ali... pa pre, polako ga stavite preko jugića, <laughs> neće da fali. Sad sam htjela da kažem, ali kako taj nabuđeni vola na ovamo instrumentabla ništa? Ništa se to, pa to samo ima ona, ona opcija za, bluruj. za maglite. Bluruj, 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 da. Ali ja bih baš namjer slikala, na primjer, Fića. Pa Fića, pa i ja bih se isto preslikala. Znaš kako se Fića u stvari zove? Fiča. Topolino. Topolino? Da. Stvarno? Da, da. da. Fića je Topolino, znava. ali meni slađe što što se ne, napokon nešto na srpskom zove, ljudi moji. E, to bi bilo to što se tiče autoindustrije, servisera i tako dalje. U svakom slučaju, obično oni koji ovaj i ne znaju kako se izgovara Lamborghini takavi voze, Ta, tako nam je okruženje, ali šta da se radi? Tako da u svakom slučaju uvek možete naručiti taj volan, ako vas interesuje, koja je stranica rado ću vam poslati, javite mi svoj inbox. Dragi moji, vraćamo se u studio. Kao što sam u najavi rekla, ovo je zaista sjajna tema i nešto oko čega se pre par godina digla velika buka i grumeri su zapravo postali zaista traženi u čitovom svetu, pa tako i u Srbiji. Na moje veliko zadovoljstvo danas sa nama je Sanja Krstić, grumer i osoba za koju u Valjevu kaže, se kaže da zaista mogu ljudi da je ostave ljubimce i da se apsolutno ne brinu nijednog trenutka. Sanja, dobro mi došla. Bolje te našla, Majo. Hvala na pozivu. E sad, da krenemo uopšte od samog početka. Sjetimo se ono pre kad smo vidjeli na televiziji kao frizeri za pse i mačke i onda nam to bilo kao kakav je to posao. U stvari to je zapravo danas unosan posao. Pa jeste, uno, unosan je posao. Ovaj, zapravo mnogo je lep posao raditi sa životinjama. Mm -hmm. Mislim da lepšeg posla nema. Ovaj, mislim... Kako si uopšte došla na tu ideju? Na, znaš, ono kao imamo u životu, se bavimo ovim milionim. Kako si ti uopšte došla i kako je krenulo uopšte tvoj put? A, pa na ideju sam došla kada sam nabavila svog ljubimca Marlija, Bišona, pre četiri godine i onako sređivala sam ga sama. Nisam znala ništa profesionalno kako to treba da izgleda. Ovaj, I tako reakcije ljudi na ulici u šetnikad na Sretnu, jao gdje ste ga šišali, mnogo je sladak i tako je zapravo ta ideja i i sad i ostvarena. I ostvarena, jesu. Ja sam gledala tutoriale, na primjer, neke na, na YouTube-u, pošto stvarno sva, na internetu svašta može da se nađe. Pa može da se nađe svašta, ali ovaj, ipak je potrebna obuka. Ipak e, je potrebno, potrebno ovaj, proći tu obuku. Nije isto kada gledate snimak, ovaj, nego kada odete na obuku i, i provedete dan u salonu. Ovaj, tu vidite, bukvalno prođe vam nekoliko rasa, tako mm -hmm. reći. Ovaj, Tako da ovaj bez obuke prosto ne može ne možete sami to da radite. E, vi ste e, u stvari ti si otišla kod e, gospođe kako se Dragice Mušicki, ona je stvarno jedan veliki majstor. Ja po meni mislim da je najbolji majstor u Srbiji. Ovaj ona stvarno njeni njeni pravi? psi izgledaju nestvarno, ali bukvalno tako. Mm -hmm. Znači, kao da, da da nisu živi, kao plišane igračke svi. E sad, postalo je, pa, moramo to tako reći, s jedne strane pomodarstvo imati ljubimca ako uzmemo u obzir koliko je napuštenih pasa. Jest. Ako napravimo tu ne, taj neki uh, balans zapravo, uh, s druge strane postoje oni ljudi koji preteruju. I sad, šta, koje su najčešće pitanja kada prvi put dođu kod tebe? Kako će to da izgleda? Ja želim ovako, ja želim onako. Pa da, uglavnom ovaj, uglavnom... Uh... A žele da, da, da pas izgleda lepo, naravno. Uh -huh. ovaj, znači da se izvuče maksimum od frizurice, ukoliko je to moguće, ukoliko pas nije učeban, zapušten. Vi kad primite psa u salon, odmah možete vlasniku da kažete šta možete tu da uradite. Znači pas startu, koji je u startu, ovaj, pas koji je održavan, u ovaj, kojim se vodi računa, redovno se četka, vi možete tu da napravite stvarno da to izgleda prelepo. A iz druge strane ima i pasa koji su ućebani dosta i onda nažalost tu nema spasa, sem se da se šiša na ma... kratko. Na keca. <laughs> Jeste. <laughs> se kaže. E sad, Maltezeri, Bišoni, Jorki, Vesti, da, vesti, ima sve više vestija u našem gradu. Ovaj, najčešće su, znači, Maltezeri, Bišoni, Pudle, Da, a što te najviše, se... koja koja rasa ti je najteža? Jel uh, to ima veze do što se kaže karaktera psa ili kako to već ide? Pa sad miran? Nije miran? Uh, uglavnom su ovaj maltezeri najnemirniji, oni su onako ovaj da, jeste. Ovaj mada sve zavisi kada se pas navikne od samog starta na grumera, na salon, znači od već trećeg mjeseca kada isprima sve vakcine, već tada može da dođe da u, u prvu posetu salonu. Ovaj onda ne, nije, ne bude problem. Uh -huh. Budu ovaj... Uh, mirni. Mirni jeste, kad naviknu od malih nogu. To je najbitnije u stvari. I ja sad, št, kakve se frizure traže za pse? Jel li ti to nekad došlo pa, da uglavnom, kažeš pobogu ženo ili čoveče, da li si, si normalno, to je pas, nije to sad... Uh, pa uglavnom se, se rade standard frizure, znači po rasi. Zna se mm -hmm. kakva je frizura za Pišona, kakva je za Maltezera, kakva je za Jorkija, Vesti. Znači svi oni imaju neki standard ovaj, frizurica i uglavnom vlasnici to i zaktevaju. Sad neko voli da bude dlaka malo duža, neko kraća, zavisi, nekom je lakše zbog održavanja. Iako je Pišon da mu budu šapice malo kraće, da se ne ostavljaju one onako tupaste kako kod njih Kupite, ovaj, jeste. Ovaj, uglavnom, su te standard frizure, s tim što izađemo u susret, naravno, ovaj, jeste, željama ovaj, vlasnika. I u, u tvojom tvoje. svetu se mnogo toga menja iz dana u dan. Koliko to pratiš i koliko to moraš da pratiš? Pa moraš, moraš da pratiš i da budeš u toku. Ovaj, naravno, kad je, o, o, da kažemo održavanje psa kućnog ljubimca koji ne ide na izložbe i, i ovaj, mm -hmm. Onako, znači pa, higijenski jeste, onda je to ok, opušteno, ali imate i pasa koji idu na izložbe, onda mora da im se gaji dlaka, da, to bude, da budu u punoj dlaci za izložbenu frizuru. Ovaj, i to onda stvarno morate da budete onako u toku i u... Da, da pratite bukvalno po pesu. Jeste, jeste. E sad, Sanja, je li tvoj posao je takav i da moraš recimo da razgovaraš, na primjer, verovatno si to radila da bi se što bolje upoznala i sa, sa, sa psima, uh, i sa veterinarima, i sa ljudima koji rade, rade u, zapravo sa dreserima. Kako, to, kako si uspala da napraviš balans da bez obzira ko je kuće u pitanju, da bude smireno, da umeš prosto sa životinjama. Pa Ili to, si se tako rodila? Bitan je, pa on, oni osjećaju, stvarno osjećaju ljubav ovaj, i osjećaju sve ono što, kako se vi osjećate. Ovaj, bitan je pristup su. Znači dolaze i psi koji su onako preplašeni i onda treba im vreme. Ne možete odmah da ga stavite na sto, da počnete da radite. Prosto mora vreme malo da, da pronjuška, da prođe, da vidi gdje je došao, šta se tu dešava. I ovaj, uglavnom budu svi sm, mislim uglavnom budu smireni, smiren, jest. Jel koristiš neke trikove? Tipa one one kako se zove ono za u stvari za treniranje pasa, ako si dobar dobićeš slatkiša. Pa ne, ja na kraju, na kraju tretmana naravno ih nagradim Slatkiš dobio. <laughs> e, super. Ja sam se uhvatila pasa kao da nisam normala. Međutim, ono čime se ti još baviš su i mačke. Ma, mačke Jest. su, eh, pa mogu slobodno reći, svaka kuća je makar imala oko kuće neku mačku. Jest. Ili u, u domu. A sada je ver, ver, verovatno popularna i plava mačka. I persijska mačka, plava mačka, jeste. I to su mačke koje su u stanu. Mm -hmm. nisu ovaj, ove naše domaće koje šetaju po komšiluku. <laughs> <laughs> da. E sad, kako ide njihova nega? Ako uzmemo obzir, pas i hoće da sluša, a mačka radi ono što ona hoće. Pa mač, sa mačkom je malo teže raditi. Ovaj, one se, evo recimo persijska mačka, ona se šiša dva put godišnje, nema potrebe. Ovaj, neko je čak i ne šiša koji ima vremena da održava, da raščetkava mm -hmm. ovaj, i ne dovodi je onda ona u grumer salon. Ovaj... Tako da imam jednu persijsku mačku koja dolazi dva put godišnje, godišnje i nije lako Ko jako nije za... lako. <laughs> <laughs> o bože. E al sad reci mi ovo. Što se tiče samog ulaganja u posao, mi ne, mogu, ne možemo uzeti bilo kakve, mislim, neko to verovatno i radi kod kuće, ko neće da vodi pse i mačke u salon, ali zapravo postoji poseban alat za to. Naravno, jeste. Bez alata nema ne, zanata. Ne. Ovaj, poseban alat, znači to su posebne mašinice, profesionalne, posebne makaze, češljevi, četke, šamponi, kozmetika, sve. Čekaj, prvo se kupa pa onda? E, prvo se raščetka, prvo Dobre. se raščetka, čup, iščupaju se dlačice iz ušiju, onda se kupa pa se onda fenira, sređu, sređuju se noktići i tek onda se šiša. Prosto morate dlaku da dovedete u stanje da, da češalj prođe onako kroz nju, da nigdje ništa ne kači, da nema ni jedne ućebotine jer je posle mnogo lakše i do, možete dobro da ošišate. Mm -hmm. Kad dlaka ostane učebana, neće da bude lepa frizura. Ja Jel' veliko ulaganje nije isto kupiti makaze ovako? Pa i... jeste, jeste. Ovaj, u samom startu je malo veće ulaganje. Znači, tu vam treba kada za njih. Ovaj, naravno, nećete sad kupiti samo za male rase kadu. Morate nabaviti veliku treba, kadu. Jeste da može ovaj veliki pas. Uh, sto, sto za šišanje, mašinice. Makaze vrata više, više vrsta. Jeste, makaze. Tu postoje zakrivljene, ravne, efilirke sa sitnim zubcima, sa krupnim zubcima i svaka, mislim, ima svrhu. Da, zbog jeste, jeste, jeste. A što se tiče uh, također i šamponi, verovatno, i balzani. Jeste, kozmetika, da, da. I pranje zuba ba, čak, pa, ja sam čula da... Da, radi se u salonima i ovaj, pranje zuba i skida, u nekim salonima, u stvari u Beogradu se radi to skidanje kamenca. Kod mene još uvek to, ovaj, još uvek ne radim to skidanje kamenca. Ovaj, ipak mislim da je to posao za veterinara. Mm -hmm. Pa ovaj, tako, da. da. E sad, jesi imala nekakvih neprijatnosti? Jel te nekad, ne daj Bože, ujeo pas ili ogrebala pa mačka? Jeste, jeste. Mačka me ogrebala više puta, ovaj, pogotovo kad se kupa. Mislim, mačke ne vole vodu, to, je, to svi znamo. I imate isto i pse koji hoće da ujedu. Pa šta tada radiš? Pa nekako su i oni čudni. U, u samom startu nasrću i hoće ti koji su malo agresivniji. Međutim, posle kada shvate da to nije ništa strašno, da ništa ne boli, da... da Dobro, Sanja, ništa ne boli, ništa strašno, već te pasuje o što. Ne, ne, za psa kažem. Ovaj, onda se smire. U početku, znači, takvom psu morate da stavite korpicu. Ove e, prosto da se, da se jeste zaštitite, zaštiti ali oni se u tokom rada smire, ja na kraju skinem tu korbicu i najnormalnije oblikujem njušku bez ikakvih problema. A problema sa vlasnicima? Ne, ne, nisam imala do sada. Ne, sad, ja. ali tačno, na primjer, kad ti uđe neko, ti tačno znaš po čoveku kakav je i pas. Je li to tačno? Može li se tako to nazvati? Da je u stvari pas pa, gledalo čoveka? Pa, Pa, u... jeste donekle. Ovaj, ali ne mogu ja sada procenim, naravno, mm. mislim da li je pas <laughs> kao vlasnik ili... <laughs> La. čuvaj se vlasnika, ne može čuvati psa. E kad pričamo o vremenu, koliko tebi treba, recimo, termin jedan zakazan za nekog psa, naravno zavisi, kao što si mi rekla, i od, od, od stanja. toga, Ali koliko ti je otprilike, od optimalno? Pa treba. kada je pas redovno održavan, dva sata je onako optimalno, ali to je neprekidno grada, dva sata. Dva sata je neprekidnog rada. A kad je haos? onda se ostane i po tri, četiri, zavisi. Zavisi koliko dugo se rašćebava, jer vi ne smete da okupate psa pre nego što se rašćeba, jer te učebotine kad se pokvase, to se samo još više onako... Dobije se grudva. Grudva, bukvalno, i onda ste u problemu. Znači, sve to mora da se rašćeba pre kupanja i to rašćebavanje neka traje sat. Kad procenim da će da traje i duže, ja onda malo odmaram psa, ne možete ni non stop da radite njemu. I bude i grumeru mučno i psu. Jel ti nemaš pomagača? Nekoga ko, asistenta? Pa tako nemam neki? još uvek. U stvari imam jednu devojku koja je došla da nauči, ovaj, da se obuči. Ovaj, I ona mi je stvarno onako zadnja tri dana desna ruka. Ovaj, mora. Mislim, mora još neko da se uključi u taj posao. Ne, prosto je... Ono, da, zahtevan. Zahtevan. A kako izgleda i... tvoj dan? Kad ti, na primjer, dođeš, Jel' ima ona varijanta? Da vidimo šta ćemo danas da radimo. Pustiš mu lepu muziku, pripremiš sve verovatno, yes. dezinf dezinfekcije yes. i tako De to dalje. Jeste, to se radi uveče, znači kad se završi ovaj uh, radni dan, salon se dezinfikuje, sve se sredi, alat i da bude spremno za naredni dan. Ovaj, uh, u svakom slučaju, je... ovaj, tvoj posao je s jedne strane stvarno zahtevan, s druge strane zabavan, a koliko to može se naplati u, u našoj zemlji? U Americi to košta bogati. Pa njih. da, i u Americi i, u čak, i u Beogradu, da. čak i u da, Beogradu, čak i u Beogradu, ovaj u Valjevu naravno ne možete staviti neke cene besne što. Besne rekli, jeste. Ovaj ipak je Valjevo. Pa napravite neku sredinu, znači mm -hmm. onog da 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 se isplati i vama i da ne bude skupo mušteriji. A, Još Pre. jedan trend koji je bio, što je bio, ako će, mislim, možda se ne slažeš, ne znam, meni zastrašujući, jeste farbanje Maltezera. Mi smo imali Zoricu Brunsli koja je imala roze, naravno, kako drugačije Maltezera. E, koliko je to uopšte zdravo i da li si imala neke zahteve čudne tog tipa, recimo? Pa još uvek nisam imala takve zahteve. Ovaj, što se tiče zdravlja, to je na biljnoj bazi sve, znači urađeno za psa. Tako da, ovaj, nije nešto što, što će da šteti psu. Ovaj, ja još uvek nisam imala, znači, zaključenja. Možda da... sam sad nekomu ideju dala čak. <laughs> <laughs> Kad krenu šareni psi da nam šetaju kroz rad. Pa ne znam, ako je to, ovaj, ne znam šta da kažem. Ja, mm -hmm. ja nisam za to. Ovaj, sada ako je neka izložba u pitanju tog tipa, pa... Da, da, mislim, da, da. E, to, to je bilo to je... moje sljedeće pitanje. Jel odlaziš, recimo, na izložbe... I recimo, je li ima nekakvih, sad imamo seminare za ovo i za ono, imamo, ne znam, kako se to uopšte zove, coaching i za ovo i za ono, da li postoje za grumere, na primjer godišnji skup ili sajam, ne znam nije kako se, to, kako se to može nazvati, gdje se okupljaju svi grumeri i sad, ne znam, može biti frizura 2022. ili kako to već ide, kao revija u stvari. O, pa verovatno postoji, međutim ovaj, zbog korone nisu bila ni izložbe čak do prošle Tako. godine. Prošle godine je kod nas samo jedna bila. Ovaj, nadam se da će ove godine u maju bi trebalo da bude izložba u Valjevu. Ovaj, verovatno postoje i ti seminari, ja nisam posećivala jer tek sam i počela to da radim u uh -huh. stvari. Ovaj, obuku sam završila u maju, počela u junu, tako da nisam, ovaj, nisam se ni interesovala pravo da ti kažem za te ovaj, seminare, ali verovatno će biti to u narednom nekom periodu. Kažu da Amerikanci i Rusi su u tome najbolji. Kada je ovaj Jesu i Kinezi. Aha. I oni rade to do savršenstva su doveli. E sad pomeranci da li si imala jesam jesam to, to su oni što, što su stvarno, stvarno kao igrač jest a, a oni... pudle traže posebno tako kako sluša šiša pudla pa kažem ti opet po standardu mislim ima raznih varijanti Da, ono kao ja jeste, nekog, čupice, to dole, jeste, pa kao gola noga. Ima ta kontinental frizura, to je izložbena frizura. Mm -hmm. To su one pufne na nogama, na, gru, na leđima, pozadi, onako veća griva, glavica, ostave se duže uši. Tako i ovaj deo ovdje kao na tapiranu. Jeste, to su baš izložbene frizure. Mislim, redko kod od vlasnika zahteva takvu frizuru, jer ta, to je ovaj, zahtevna frizura za održavanje. Da. u kućnoj, mislim, ono, za svaki dan. <laughs> pa tačno, mi smo to samo mogli da gledamo u nekim filmima gdje su, ne znam, određene gospođe šetale jeste, ta, sa podlama. Jeste, jeste. E, kada bi mogla, recimo, da vratiš vreme, da li bi počela ranije ovim da se baš? Bi. Bi i žao mi je što nisam počela ranije. Ali najbitnije je da, da ima vremena i, jeste, i sve više je pasa. Jeste, sve više je pasa. Ovaj, žao mi je što nisam počela to ranije, čisto zbog godina, da kažem. Ovaj, nekako dok si mlađi onda imaš više i energije i snage. I, I elana. I elana jeste. Ja imam sad stvarno elana i radujem se svakom danu jer prosto uživam sa njima. Mm -hmm. Mislim stvarno su toliko su pametni i toliko ovaj, Mi, mi se ispričamo. Da, pa mi... Prosto se ispričamo. Htjela da te pitam. U ovaj, određu, ovaj, napravimo pauzu, znači ja radim psa na stolu, on se okrene, pogleda me ovako, ja kažem hoćeš da me poljubiš, on se skoči pa stavi glavu na rame. Mm -hmm. Prosto su ovaj... Razume, razume. Sve sve znaju. Da ne e, poverujete. U ovoj godini, nadamo se, će biti izložba. Verovatno nadam će se biti jes. još više, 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 više posla. Zanima me, da li postoji moment kada ti možeš i da se razvijaš u nekom drugom smeru sa, sa ovim poslom? Pa još uvek nisam o tome razmišljala. Znač, ovo mi je sad onako da se Prioritem, stvarno ovaj, da. tu dokažem i pokažem. Ovaj, možda kasnije neko čuvanje dnevno pasa mm -hmm. ili Tatu, ne znam šta sad, bi... Tačno, sad su apartmani popularni. Apartmani jesu, da, da. Ali ovaj... E tu treba i kapacitet. Treba, jeste, i ljudi. Mislim, se to zahteva onako i veće ulaganje i, i više zaposlenih ljudi. Ova, ima u Valjuve, mislim, dva pansiona za yes, Jeste, jeste, tako. Tako da nisam sad trenutno razmišljala o nekom proširenju Da, primarnog. To, jeste. jeste. A tvoj pas? Moj pas je Višon. Kad viš, on, on na red? On, pa nažalost, <laughs> <laughs> ne stiže. E pa to hoću da ti kažem. Frizeri Sti, recimo ne. najgoru frizuru u sebi imaju. E, Šminkeri su onako. Isto i ljudi koji rade nokte. Zato sam te i pitala. Da. Da, da li... Tvoj pas stigli na red. Ovaj, pa na kraju, mislim, mora, moram, moram da ga ubazim, da ga sredim. Ovaj, neka to bude i, i slobodan dan koji ne radim, onda odvojim vreme za njega. Ovaj, ali dešavalo se znači, zadnjih par mjeseci da ga kući okupam i sredim jer ne stignem u salonu. Dobro je. Po, posla ima. <laughs> posla ima, je. Sanja, mi, mi ćemo posjećivati i tvoj salon u svakom slučaju pa ćemo, recimo, mogli bi na licu mjesta da vidimo kako uopšte ti to radiš. I onda to bi bilo jako zanimljivo. Jest, zajedljivo. jest. Ako, ako možemo uopšte. taj prostor je onako oplemenjen, ovaj, on, sve u... u, u da njima onako bude lepo i da oni tu budu opušteni. Oni su tu svi pušteni, druže se, imaju igračkice, loptice, slatkiše i stvarno izlaze odatle onako zadovoljni. E, <laughs> Čak a... se i vraćaju sami i šetnje. I šetnje, Vra, i šetnje kad se ove, vraćaju, oni svrate. Posle, da. Kažu, posle da. kažu da pas nije čoveko najbolji jest, prijatelj. Jeste, jeste. Jest, jest. Sanja, hvala ti najlepšu na izdvojenom vremenu. Bilo Nema je divno na čemu, pričati s tobom. Hvala tebi, Majo. A ako dobijemo nekakva još nova pitanja, ako sam ja nešto zaboravila, svakako uh, ćemo se vidjeti uh, nekom drugom prilikom. Važi, hvala. Dragi moji, čuli ste, dakle ova priča je popularna, iako ja znam da će u nekom trenutku doći neki određeni ljudi reći, reći će pa eto ne gaje decu, ne šetaju decu, eto ne kupuju igračke deci ili ne oblače ovo ili ono, šetaju pa tako ću da se izrazim kerove, ali treba ljudi nekada da shvate da isto kao i dete, isto kao i bilo šta u životu postoji razni načini da čovjek bude srećan. Možda je to upravo pas i način na koji se neko brine o tom su je zaista sjajn da odmah mi to udarimo, što se kaže, embargo na te komentare koji će uvek biti, ali e, treba shvatiti da e, svaki čovek ima pravo na izbor i na kraju krajeva e, kupite kucu pa ćete da vidite koliko, koliko je to zapravo lepo. dragi moji, da prokomentarišemo šta nam, je ta, šta nam je to prva vest iz nesvesti, da li ćemo pasti u nesvest, Nataša, izvoli imaš tu čast. Hajde da se zanesvestimo sad. Hajde. Da <laughs> komunista, vidimo. Komunista se 50 godina krije od nacista u kartonskoj kutiji, beskućnik još uvek ne zna da je pokojni drug Tito umro jer dugo nije gledao televiziju. Živan Petrović iz Pančeva, komunista i starina od 76 leta, više od pola svog života se krije od nacista. I to u starim kartonskim kutijama. Živ je ti to, umro, umro nije, nije, što se kaže. A na koga tebi liči živan, da ja pitam ja tebe sad? Pa meni živan liči kao da je kupljen u Kini. Evo, to ti kažem. Izgleda su uh, navatali nekog mučenog uh, azijatu i prekrstili I, ga. I prekrstili ga i ispakovali ga u kartonsku kutiju. Dobro, ali slušaj ti kažem, za razliku od ovih naših današnjih penzionera, Živan je top, jer one slušaju ove vestinje, on ne. je totalno pa, čovjek van vremena. Pa, pa vidiš da izgleda vitalno, mislim, kad pogledaš ovako, ne vidiš ga celog, ali ima rumen čovek. Misiš, ima rumen. to, nema staračkih pega, nema ništa, ne. pa to ne, je zbog utije. Pa moguće, e. samo jedino, mogu da primetim da su mu ispali zubi, ali dobro, šta sad. Ha, hajde, kad možda... Banane su... <laughs> Jedite čorbasto. <laughs> dobro, ajmo dalje. Šta je <laughs> <laughs> ovo? Ovo ni nisam vidjela. Ne. Gutačica kugli, u usta joj stane čak tri komada odjednom. Vrsna igračica bilijara je veštija u gutanju kugli. Gde sam ja pročitala da se ona zove, da sam vesna. Vrsna, vrsna. Gospodje, vrsna, gospodje, šta kaže, kako se zove? Gospodjica Marisa svakog četvrtka uveče nekoliko stotina ljudi skuplja. Ue, sad ne vidimo dole. Da. Postavljam da skuplja ljude koji igraju bilijar u klubu, da oni u stvari dolaze zbog nje. U stvari one rupe i ne trebaju nego ne treba. Marina Zina i to ovo što se to kaže da prostiš uđe. Uleti odmah. Eto ti Marina, ne znam da li je Marina vadila krajnike, ali četvrta da stane Marina izvadi Mari, Marisa, izvadi Marisa. krajnike. Eto, na primjer. I da vidimo šta je, šta je, šta je Poslednje. <laughs> ajde, ajde, izvoli, izvoli. Starica u, Turci, u Turšiji pronašla Blake Marka Kraljevića, jedna bosanska starica, opet Bosna. Opet? Iz Livna, rođeno mjestu slavnog junaka Kraljević Marka, je na tavanu svoje trošne kuće pronašla teglu Turšija stare oko 200 godina. To ne bi bilo iznenađujuće da u poslastici nije bilo i nekoliko lobanjskih dlaka za koje je analizama u Tuzli utvrđeno da su najverovatnije pripadale upravo Kraljeviću Marku. To je kad je, kad je u stvari... Um, kako se zove o, ona ostava bre. Brkove ostava, špajz, špajz. špajzario, špajzario Marko špajzario. Kraljević, što se kaže... Ali izgleda da su bili ja, jaka turši, a bila džim su mu i brkovi otpali. Ali slušaj, ali to je isto <laughs> varijanta kao kad smo bili mali, pa poveruš u to da Marko Kraljević sa, sa paviljona pere noge u kolubari. Života <laughs> da, mi smo verovali u to, Bože, sad čuje kakvi smo mi idioti bili. Posljed... ovo je posljedica u stvari toga, sigurno, sigurno, sviđa, Sigurno, da. sigurno. <laughs> Dragi moji, idemo da vidimo šta nam zvezde kažu. Da li su nam danas naklonjene, ali verovatno nisu. Dragi moji, do, došli smo i do rubrike Smešni horoskopi. Danas ćemo pročitati vama, ali i nama, šta je to što su vam zvezde, odnosno mi, propisali. <laughs> Kao recept. Ovo je recept. Ajde, za srećan puta. život. Za srećna puta. A, a, a možda nekom i pokvarimo dan. Pa svima ćemo pokvariti dan, ali dobro. Ajde da vidimo što kaže ovan posao. Smislite bolje izgovore za kašnjenje. Prate vas. Mm -hmm. Što bi se reklo, ugradili im GPS-u. PMS, šalim se. Pa dobro, toga ima sve više, to je malo i tužno. Pa jest. Da vas rukaju na poslu, ništa gore nema. Zdravlje, dobro ste naspavani, radila droga. <laughs> hmm, droga Portorož. Droga Portorož. Tako tako Kaže mom jednom drugu baba koja, koja prva ustaje kod kuće i on dođe iz grada pet, šest ujutru, kaže, Vide, vidi ga, droga Portorož. Droga Portorož. <laughs> tako da, eto. To je to što se tiče. Baba vezuje drogu za portorož. Da, da, ne znamo zašto. Ljubav. Napokon ste sa veš mašine prešli u spavaću sobu. Svaka čast, dragi ovnovi. Na, radila centrifuga. Radila centrifuga, ali možda i pokvarila. Pa možda se pokvarila veš mašina. Moguće. Možda su bili prinuđeni maestra. da pređu u spavaću sobu. Dobro. Da vidimo Ajde. šta kaže Bik. Ja mislim da je vreme, Nataša, nemoj da me prekidaš. Sad je vaga, moramo u nakrsno. Uh, Kaže ovako, posao za vage, prijavite se na takmičenje u pljuvanju u dalj. Jesi pljuvala nekad u dalj? Jes. Uh, Jesam, moram priznati. U uh, naselju u kom sam ja odrasla, nama je to bilo uh, prosto... Deo folklora. Deo folklora, deo druženja. Obično pijujemo posle četiri popodne, kad nam roditelji zasigurno budu kući, a ti? Nisam, stvarno nisam. Pa dobro, ti si jedna gospodjetina. Rekla, bi, rekla bih da jesam, kao što sam rekla da me Jurija Jovan, mislim ne bih to nikad krila zaista, ali nisam. Mm -hmm. A je, je, klikeri? Da, da, obavezno ispred škole, to je bilo... Fulje? Šta je fulje? Pa mi smo zvali, nije se fulja kao, jesi imala ti, kas, jesi skupljala kad sličice? Da. I ona kao fuljiš se kad su ignjaci i ona kao svadba, to je najskuplja Aha. bila. A nemaš pojma o čemu pričam. Znam da. ja o čemu ti pričaš, ali skupljala sam sličice, ali to fulja i to odmah im Ništa, a? Ništa, ne. Dobro, ali... Igrali are. smo lastiš između dve vatre. Pa dobro. Znaš šta smo mogli? Ako hoće naš kolega Miki da nam organizuje snimanje, da igramo, da se, na primjer, možda popularizujemo zapravo klikere. Pa, Moglo bi, mogla bi. Zašto da ne? Da se vrate malo te društvene igre. Ali prave. Prave društvene igre, jeste, kojih koji smo se mi igrali kad smo bili mali. Policajaca i lopova. Jeste. Molim. Može. Žmurke. Žmurke, tačno. Šta Onda još ima? Lastiš između dve vatre. Lastiš lastre. ćemo tek posle juna meseca kad oslabimo malo. Pa dobro, šta ima veze. Sad možemo ovaj, da spustimo lastiš malo niže, tako da neće biti, neće biti problema da, uopšte. Da, dobro. Ja sam se malo zaljela. Dakle, zdravlje, boliva umnjak, malo umni ste. Eto objašnjenja. A ti? Šta? Jel' imaš umnjak? Ja sam sve povadila. Znači malo umna si. Ja sam u minusu totalno. A ti? Ja sam izvadila jedan, tako da... Ti si da, ovaj, polumna. polumna. Dobro. I ljubav, sviđa vam se svastika stari srpski običaj mora svastika da vam se sviđa. Da... To je zbog one pesme, imam ženu, imam i svastiku. Obe Eto. radi istu gimnastiku. <laughs> Eto, ja šta ja pričam? Znate šta? Setila sam se. Zapravo, pored onih rubrika što sam vam rekla da hoćemo da ubacimo i smešne klipove i arhajične izraze, ubacit ćemo <laughs> ne, Natin ne ćemo. Box. Dakle, u stvari ćemo puštati... S... Hoćemo. Seni tipa Bela i Boj da bude pesma dana. <laughs> Jo, Bože, ili, ili ovaj što ga ti voliš. Seo seo kalač. kalač. A sejokalač je već, to je modernija varijanta. Pa dobro, šta ima veze. Hm. Htjela si ja kupiš posteljinu i sad se tu praviš da ne znam. Ja sam već kupila posteljinu. <laughs> samo, samo mi još nisi pokazala. <laughs> Nisam, da. To, sam, to mogu zapratiti. Džabe, samo... ja samo volim Versace-ta i to je to. versace pa da, da. da. Kupit ćemo ti mermernog lava. Ajde da pročitamo za Bika. Posao. Opet su zvali iz banke. Blokirajte ih. Šta da se radi? Normalno. Kratko jasno. Blok. Ćao. Blok. Ne vidite ništa. To je to. <laughs> Zdravlje. Pola računa za struju je zbog svetla iz frižidera. Dragi bikovi, ili izvadite sijalicu iz frižidera ili prestanite da jedete. Drugog rješenja nema. Da, ili sebe izvadite iz frižidera u prevodu. <laughs> Dobro. Ljubav. Partver, partner vam zamera što ste tvrdoglavi. Udarite glavom u zid da je omekšate. Ja ovo, su, ovo su saveti zapravo, nije, nije Zave, to bez veze. Saveti za srećan život. Tako je. Kroz naš šaljivi horoskop. A znamo da, da je u šali pola istine. Pola istine, da. Da vidimo Škorpija šta kaže. Počnite da štrikate nakurnjake do Marta radi tržište. Povodom toga, naš dragi i voljeni kolega Jovaj Memedović i njegova emisija je sasvim prirodno, gledali smo je, Dobro. je na licu mesta i probao nakurnjak. Ti si to gledala? Pa naravno, to je hit. Nisi gledala to? Ne. Posle ću ti link. Da, da, Molim da. te, pošalje mi, nisam zna... to znala. Eto, tako da, što da ti pošaljem? Pa <laughs> da vidim. Kako izgleda na kurnjaku uopšte? A ti ne znaš kako ne. izgleda? Ne znam. Ne znam. Zna. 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 Dobro. Mm -hmm. Zdravlje. Stabilno osim psihičkog. Što se kaže komplet. Komplet. Jer ko je danas stabilan psihički, da se pita? pitam ja vas. Niko. Opušteno nikom. Dobro, i ljubav kaže, sviđaju vam se žene sa velikim grudima, fali vam majka. Ja, oj Bože, ili im fali mleko, šta je? <laughs> e, po, aha, povezala si sa našom drugom rubrikom. <laughs> da. A mnogo je Edipovaca, da ti kaže. Ima ih, ima ih. Ne znam, užas je jedan. Ajde, nastavim. Ajde dajde. da nastavim ja, blizanac. Posao. Opet su zvali zelenaši. Marijana. Nikako glavnica da se <laughs> nikako, vrati moja Nataša. Nikako. A kamata samo raste. Samo raste. Dobro. <laughs> Zdravlje. Kardio vežbe preporučuju lekari? Pa preporučuju svi kardio vežbe, ali šta da radimo? Prebaci se na kardio odmah. Hoću. Evo, ću po studiju, ali ti to nećete. Ja zapravo sad trčim, samo vi mene ne vidite. Ne vidite? Da. Ljubav. Hologramski prikaz. Volite samo novac? Da, ova je ne možeš, ne možeš da zaradiš koliko potrošiš. To je tačno. To je, to je, to, reci, to, to... reci ljudima hmm. da znaju. Reci. Da. Reci. I Kao ko sad... ti je glas razuma u kupavini? U šopingu? Pa svi ste mi glas razuma, ti mm -hmm. si mi glas. To ti ne treba. U principu, ja da slušam Natašu svaki put, išla bi u jednim gaćama, što se kaže. E, baš nije Hoće tako. da mi čuva budžet. <laughs> dobro. Strelac. Idemo na posao. Kaže, kasni plata, ukradite direktor u novčanik. Pa dobro, što da ne. Dobro rešenje. idi po ono što je tvoje. Tako je. E ovako dalje. Po, dobro, nije posao, sad ide zdravlje, o, operišite uši, klempavost je u modi bila prošle godine, dakle, to je to, ili stavite rajf preko... <laughs> ili lepljivu traku. Ili lepljivu traku. Da, znaš ono bebe kad se rode pa im budu klempave uši i onda mame im lepi lepljivom trakom. Kako su to? To, to, to? to su meni nemajke. To, nemajke, da, mm. meni je to katastrofa bilo. Hikim i kad sam vidjela. A jesi ti bila klempava? Nisam, kao što možeš vidjeti i sada. <laughs> pa, dobro, ti generalno voliš male uši. <laughs> da. <laughs> o, je internašnja. Da, sigurno. I ljubav, ne... <clears throat> Čekajte da vidim šta je ovdje piše. <laughs> ne bi bila sa vama da ste posljednji na svetu ni da je u komi. Eto ti sad. Što se kaže nikad. Katastrofa. Šta tebi kaže horoskop? Hajde da vidimo šta kaže rak. Posao. Kolege su primetile vašu aferu sa šefom. <laughs> Sramoto jeda da, da pređemo odmah na zdravlje Pređi na zdravlje Ljubav vam je u bekstvu Ljubav Pogledi... vam je u bekstvu? Da misli za zdravlje Ljubav vam je u bekstvu mm -hmm. Znači sljede Da pijem lekove A dobro, to, to je to već zdravlje za sutra To ćemo vidjeti Da vidimo šta mi kaže ljubav Dečko sumnja da ste zofil <laughs> A to je zato možda što imaš kuće. Pa jeste, sto posto. Ja sam razgovarala Svi? se, ja sam imala intervju sa korozofilom. I? onako. Šta kaže? Bolje da ti ne kažem šta kaže. Pa joj, kao dole link emisije, kao potražite na YouTubeu. Nastavit ćemo dalje. Jarac posao, pa. uh, besposleni ste i to, to vam prija za mentalno zdravlje. Pa to bi svakom prijalo za mentalno zdravlje. Pa ne zdravlje. bi, znaš kako kaže, besposlen um je džavolje igralište. To jeste, ali besposlen. U kom smislu besposlen? To ti je isto i ono kad kažu dokolica. Čovjek ne radi ništa kad je dokon. Nije tačno, on i u dokolici razmišlja o nečemu. Tako Ko je. Znači radiš? nema praznog uma. Nema, si nema. Zdravlje pankičara je kriva što ste stoka. <laughs> ili prihvatite što ste stoka, stoka ili vadite pankičaru. I prebacite kod nas. <laughs> Dajte nama. Dajte da. nama. Nama je neophodna. I ljubav, vatra se ugasila, ne jedite pepeo. To je isto peka. k'o ne jedite žuti sneg, to je da, to. Da, tačno, u, to, u, u tom je rangu. Mm. Dobro. Lav, posao. Ne misli svi da ste najbolji na poslu. Sreća pa ste gluvi. Odlično. Odlično, odlično. Ja bih iskreno voljela ponekad da sam gluva. I ja isto. ja isto. Mnogo bi nam bilo lakše, iskreno. A ja čujem k'o kit. Ajde što čujem, nego što vidim ja. I kad neću da vidim, ja vidim. Ja Voli srećom mi je imam perifer, dobro vid. dioptriju, vidim samo tebe sad i ti si mi umagli. <laughs> Malo sam ti umagli. Da. <laughs> Uzgajajte marihuanu, top, unosan biznis, možete i da se opustite, ekstra. Možete... Samo da je, je legalizacija. Znaš li koliko opu... njih bi bilo da, koji bi se stvarno ovim bavili? Misliš? Sigurno. Tako ne, ne, Sigurno ne prodajte sam. dedovinu u vidu zemlje, svašta može da se legalizuje. Eto zašto sad hoće da se vraćaju na selo, A, u stvari. Zbog marihuane. Geste. Ljubav, ne duvajte pred sastanak. Kad smo kod marihuane. Kad smo kod marihuane, da. <laughs> Idemo dalje. Vodolija kaže posao. Uh, volite biro više nego leba. Znači, ne hleba, nego leba. Okay. Uh, dobro, na birovu si uvek zaposlen. Svaki dan održiš na biro, tako reći. Prošetaš se, prošetaš vratiš. Prošetaš se, se, popričaš koju, porozboriš Prozboriš, koju. da. Uh, zdravlje, a u stvari ima onih koji uh, odu da traže posao i mola Boga da ga ne nađe. Jest, ima i toga, da. Uh, zdravlje, rešite se, kilograma bacite vagu. Ja sam mu bacila odavno. I ja moju. I Ljubav kaže, draži joj je boravak sa novim ljubimcima, vas je prijavila šinterima. Tako da vas je posmatrala kao džukelu ili kera. Kera. Dobro. Podvi rep i marš na polje. <laughs> Devica, posao. Morali pobogu sve perfektno. Šta fali što ste zapalili kancelariju. Pa realno. Ne mora uvek sve da bude savršeno. Uvek treba biti vatrometa. Jer vatrometa na poslu. I onda šta? Zapalili kancelariju, slučajno, eto ti odmora. Plus bolovanje ako se, ako se malo zapalio. Žacnete. Žaci guja za žaci žarka. <laughs> žarka. Dobro. <laughs> Zdravlje. Opterećeni se psihički. To je zato što ste ludi. Na, nata, analitičar i <laughs> djeljiv. Ljubav. Opravdali ste naziv svog znaka. Ja, malo mi neprijatno. I kaže ovako, ribe, depilirajte ruke, dobit ćete posao. Sad, ali ja, pa, u stvari to je tačno. Ja, ja si vidjela mnogo, mnogo dlakavi žena. Jesam. Mnogo dlakavi. Ja sam, ja naj, najjaču... To mi je ravno tome da se ne kupaš. Ja, znaš što je, znaš što je fascinantno? Mi smo u Srbiji još, što se kaže, i uređene, da. uredne. Uredne. I odem, odemo ti Nina i ja u Švajcarsku kod naše drugarice i sad neke njene drugarice, naša je bila cool, što se kaže glatka, Dobro. ide ko mačeni iz a njene drugarice neke tamo u, ulaze, ali to, je ono, to su ti naše devojke koje Dobro. žive tamo, samo brzo, samo Lamborghini, Lambo jo. Lamborghini, Rolex i ostalo. I uleće Aha. ona sa Louis Vuitton torbom, uh, skupo od glave do pete, sela do, do Nina i mene, i Rolex na ruci zasijao, ali ne vidiš ga od laka od ili, ili, ili prolaze čak kroz, kroz sat, jel? Da, da. <laughs> to što bi se jedan... reklo probile. <laughs> da, ali moja baka kaže da, ovaj, da, da ranije je ranije bilo moderno, tipa žena nosi što koja ima ufrčkanje. Da, koja Aha. ima ufrčkanje, dlake na nogama, taj je bila najjača. Už. Što se kaže, to, to je ovaj, vodilo ka tome da je bila najbolja riba. Mm -hmm nećemo već muka. Ne i kaže, ribe, zdravlje, ne pijte medicinski alkohol. Samo benzin. Samo benzin, da. I ljubav, jedite, orase i med. Znate zašto vam to kažemo, muškarci. A žene, ne znam čemu to ženama sluši. Ali dobro, Bože moj. Plus badem. Plus badem, eto Nata zna i recepturu. Ja ne znam šta je ovo ljudi moji danas. Uglavnom, sponsor naše emisije jeste, kako pomozi mi Nato. Nameštaj sunčana sunča dolina dolina i uh, da bi vam prostor bio osunčan, oplemenjen i divan uh, kupujte tamo. Mi smo već odabrali uh, određene komade.